Jedan od 11 događaja s kojima je javna ustanova muzej učestvovala u okviru općinskog programa je i radionica za srednjoškolce u povodu 9. septembra, dana oslobođenja općine Tešanj od fašizma. Radionica je održana u saradnji sa tešanjskim srednjim školama, na koje je učešće uzelo 16 učenika. S obzirom da srednjoškolci sa područja općine Tešanj ne izučavaju ovaj period u okviru svojih školskih planova i programa za predmet historija, mi smo evo već treću godinu za redom omogućili da se malo detaljnije upoznaju o ovom datumu i njegovom značaju u povijesti Tešnja. Učešća su uzele sve tri srednje škole sa područja općine Tešanj, ukupno po 5 učenika je došlo. Cilj ovoga je da mladi srednjoškolci nauče nešto o lokalnoj historiji koja je vezana za Drugi svjetski rat i period oslobađanja Tešnja od fašizma, kojeg slavimo 9. septembra, gdje su se i ključne bitke odigrale na taj datum. I cilj je, pošto nažalost kroz nastavni plan i program i kroz vremenske ograničenje u školi djeca ne stignu govoriti vrlo rijetko i o Bosni i Hercegovini u Drugom svjetskom ratu vrlo malo, a kamoli o ovom mikroprostoru općine Tešanj i dešavanjima koja se desila u Tešnju u to vrijeme. 9. septembar, jedan od tri općinska praznika, obilježava se u znak sjećanja na 1944. godinu, kada je Tešanj konačno oslobođen od fašizma u Drugom svjetskom ratu. Ovdje sam između ostalo da proširim svoje znanje o Drugom svjetskom ratu, ali između ostalog o području Tešnja s kojeg ja dolazim. Priča se ne samo u poroci, nego općenito i u školi, mada se to manje spominje zbog nedostatka vremena, ali smo tu da bi sad to sve zajedno ponavljali. I tu smo zajedno da što više saznamo i naučimo. Spominje se i često na nastavama historije, se spominje da se to ne zaboravi i ne smijemo to zaboraviti. Cilj radionice bio je približiti učenicima srednjih škola značaj 9. septembra kao općinskog praznika i njegove uloge u povijesti Tešnja. Voditelj radionice bio je profesor historije Sedin Bedak. Evo sada sam imao priliku da i pitam na početku i mnogi su imali neki pozitivan feedback, odnosno nešto što su već i ranije čuli. Sve to oko nas, i nazivi ulica, i nazivi škola, ali mnogi ne shvataju zašto je to tako i ovo je jedinstvena prilika da shvatimo važnost i da odamo počast i toj borbi i ljudima koji su dali živote i dali svoju mladost za slobodu. Iz javne ustanove muzej kažu kako su učenici veoma zainteresovani za ovakvu vrstu aktivnosti, stoga organizaciju ovakvih i sličnih događaja najavljuju i u narednom periodu.